Veterani odbojkaškog kluba Ljubinje savladali su prvi sastav odbojkaškog kluba Ljubinje bankom sa 3-1, a domaći klub malog fudbala Ljubinje nadigrao je ekipu iz Trebinja sa 8-3. Ipak rezultat nije bio u prvom planu, ni u jednoj, ni u drugoj utakmici. Sve sportiste, ali i ljubitelje sporta ujedinila je želja da se pomogne šestogodišnjem Luki. Došli smo na ideju da organizujemo jedno humanitarno sportsko veče. Mi iz odbojkaškog kluba Ljubinje bankom i klub malog fudbala Ljubinje dogovorili smo da odigramo dvije humanitarne utakmice. Odbojkaški klub Ljubinje bankom protiv veterana kluba i klub malog fudbala Ljubinje protiv kluba malog fudbala Leotar, da bi prikupili dio sredstava za liječenje našeg malog sugrađana Luke Bajata koji mora na operaciju u Beograd. I nadam se da će akcija uspjeti, da će dječak što prije ozdraviti. Pa došli smo večeras da odigramo prijateljsku utakmicu s KMF Leotarom, da što u većem broju i što više novca prikupimo za malog Bajata. Luki je pozvalo već prvog dana škole usled komplikacija na urinarnom traktu. Trenutno se nalazi u Beogradu na Institutu za majku i dijete. Roditelji su mu nezaposleni, zato su se svi u Ljubinju angažovali da olakšaju porodici da prikupi potrebna novčana sredstva. Juče je prebačen iz Banja Luke, Beogradu je na Institutu za majku i dijete. Roditelji su gore skupa sa djetetom. Danas se zaseda konzilijum ljekara gdje treba da oni donesu odluku kako će terapiju da urade. Na humanitarno-sportskoj večeri prikupljeno je 1356 konvertibilnih maraka. Svi koji žele da pomognu mogu to učiniti i uplatom na račun otvoren kod NLB banke.